Thank you, Mr. Fleckenstein. Dakle, dobro večer ili dobar dan, s obzirom da smo čitav dan ovdje u ovoj sali, tako da je zamračeno, onako zamalo da nešto drugo da kažem. Uglavnom, želim da poželim i da se zahvalim svim našim domaćinima danas i fondacijama koje su nam priredile ovako značajno druženje i okupili istomišljenike oko evropskih integracija, odnosno evropskih politika. Gospodin Fleckenstein je mene najavio kao generalnog sekretara, međutim u dogovoru za ovu panel diskusiju prije 10-ak dana organizator su me zamolili da govorim u ime vijećnika, kao što sam vijećnik u gradskoj opštini Centar, odnosno gradu Sarajevu, tako da i to je na kraju krajeva i smisleno s obzirom da su danas sigurno 10-ak uvodničara afirmativno i motivisano govorili o evropskim integracijama Zapadnog Balkana, a s druge strane ono što jeste značajno za lokalnu sredinu jeste da preko 60% svega onoga što se dogovori u procesu integracija s Evropskom unijom upravo je to na samoj lokalnoj sredini, odnosno lokalnim zajednicama da implementiraju u svom radu. Dakle, vi ste rekli jako složena situacija u Bosni i Hercegovini i mislim da bi sat vremena izdvojili da pričamo o Bosni i Hercegovini, međutim to nije naša tema. Većina ovdje prisutnih je upoznata koliko je Bosna i Hercegovina složena, da postoji najmanje 4 nivoa vlasti, nacionalni, entitetski, kantonalni, gradski, odnosno opštinski, tako da sve su to razlozi zbog kojih Bosna i Hercegovina stagnira u proteklih 10 godina u evropskim integracijama. Ono što sam rekao da je 60% svega dogovorenog na nivou integracija svodi se na same lokalne zajednice i zaista lokalne zajednice, konkretno evo iz koje ja dolazim, a to je vrlo vjerovatno finansijski i administrativno najjača lokalna zajednica, ne može da podnese sve ukupno to, s obzirom da ni finansijski, a ni sa ljudskog kapaciteta se to ne može desiti. U razgovor sa kolegama iz drugih zemalja došli smo do zaključka da iste probleme imaju i ostale lokalne zajednice. Ono što svima apsolutno poznato da u sklopu lokalnih zajednica obični građanin ostvaruje najveći broj svojih životnih potreba i upravo zbog toga u samom procesu evropskih integracija moramo da vodimo više i da veću pažnju prilažemo samim lokalnim zajednicama podižući njihove kapacitete. Dakle, 3 su izazova koja se stavljaju trenutno pred lokalne zajednice, konkretno u Bosni i Hercegovini, ali sigurno i za sve lokalne zajednice u ovih 6 zapadnih balkanskih zemalja. Prije svega nepostojanje kapaciteta da odgovore svim izazovima koji dolaze u procesu pridruživanja evropskim integracijama. Činjenica da dogovore, odnosno pregovore sa Evropskom unijom imamo isključivo na nivou centralne vlade, odnosno na državnom nivou. Međutim, ono što nedostaje komunikacije sa regionalnom, odnosno tom samom lokalnom zajednicom i nivo jurisdikcije u samoj državi je zavisno od države do države. Međutim, ono što je sigurno zajednički, posebno za ovih 5 drugih zemalja Zapadnog Balkana, isključujem Bosnu i Hercegovinu, jeste da, na primjer, urbani razvoj, poljoprivreda, energetska efikasnost, sve su to nadležnosti koje padaju na lokalnu zajednicu u procesu evropskih integracija. Bez obzira, kao što sam rekao, da centralna vlada vodi pregovore, centralna vlada mora da ima osjećaj koji su to kapaciteti i koji su izazovi za lokalnu sredinu prilikom pregovaranja. S druge strane, lokalna zajednica, odnosno administracija, mora preuzeti veću ulogu i više se uključiti, prvenstveno kroz ovaj pregovarački dio, podižući svoje kapacitete
za neki naredni period kada dođe do implementacije tih dogovora u odnosu na Evropsku uniju. S druge strane, imamo veliki problem koji se detektovao prvenstveno evo i u Hrvatska tokom svog ulaska u Evropsku uniju kroz povlačenje EU fondova predpristupnim, da je bila jedno vrijeme ubjedljivo zadnja po povučenim sredstvima u odnosu na zemlje u tom trenutku koje su bile kroz te pristupne fondove, odnosno posljednja dva kruga proširenja Evropske unije. U Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina nije katastrofalan podatak koliko se povuče tih sredstava, mnogo veći je problem što se u odnosu na cjelokupnu godišnje povlačenje tih novaca centralna vlada učestvuje dominantno i nevladine organizacije s druge strane. Ono što je suština predpristupnih fondova jeste da se više regionalni i lokalni zajednice uključe u tome. Upravo to nedostaje samoj Bosni i Hercegovini. Također, Bosna i Hercegovina i ostale zemlje Zapadnog Balkana su u prilici i u mogućnosti da povlače sredstva unazad 20 godina, dakle od 2000. godine kroz IPA fondove 2 2014. i evo očekuje se IPA fondovi 3. Također paralelno tome je i CBC program Cross Boarding Corporation gdje je omogućeno lokalnim zajednicama i drugim organima vlasti da zajedno apliciraju na sredstva sa drugim organima vlasti druge države, upravo pokazujući mogućnost saradnje sa drugim organima vlasti drugih zemalja. Značajno je u tome što iskustva zemalja koje su ušle u Evropsku uniju i koje su koristile sredstva govori u prilog tome da nije važno toliko koliko se tog novca povuklo i u što se uložilo, već na koji način se podigao kapacitet institucija da mogu da rukovode i komuniciraju sa organima Evropske unije. I na koncu, više puta se je spominjalo danas taj osjećaj euroskepticizma koji se javlja na prostoru Zapadnog Balkana. Kolega Magazinović je u drugoj sesiji malo nešto više o tome govorio. Ono što Evropska unija u ovom trenutku mora da učini jeste da promijeni način gledanja i da se što prije uberu plodovi samih evropskih integracija. Činjenično stanje pokazuje da je veliki broj nezadovoljnih građana na lokalnoj sredini ne vide benefite same evropske integracije, odnosno evropskih integracija generalno. Obični građanin očekuje da ima bolje zdravstvo, da ima bolju edukaciju, da ima bolje bilo šta drugo, međutim, obični građanin tu u ovom trenutku ne može da vidi i upravo je odgovornost na Evropskoj uniji da približi i na koncu da olakša tu metodologiju ubiranja tih laganih plodova kako bi euroskepticizam koji se javlja u zemljama Zapadnog Balkana se smanjio. Dakle, posljednje istraživanje koje je radila Evropska komisija za interne potrebe, jedno od pitanja je bilo koliko građani povezuju ekonomsko bogatstvo sa Evropskom unijom, dakle ekonomski prosperitet sa Evropskom unijom, i tu su poražavajući podaci, izuzev Albanije i Kosova gdje je preko 80% građana upravo povezalo ta dva pojma. U Bosni i Hercegovini tek preko 40%, a Srbija je na 25%. Dakle, to su sve podaci koji pokazuju da ovakav neodgovoran pristup Evropske unije, odnosno ponekad bezidejan, ide u prilog populistima, ide u prilog nacionalistima da imaju dodatni argument kako bi u Bosni i Hercegovini, odnosno u zemljama Zapadnog Balkana, stekli neke političke poene. Trebamo da budemo svjesni što se to dešava ovog trenutka u Poljskoj, što se dešava u Mađarskoj, i upravo taj način nepostojanja odgovora od strane Evropske unije je doveo
do toga što se trenutno dešava u samim tim pobrojanim zemljama, odnosno evo u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini. Tako da, to je to za početak, ali za odgovore apsolutno stojim na raspolaganju svima. Hvala.